situaciju da smo imali Osmanlije, pokušao reći Turke, treba reći Osmanlije, to je drugi narod, Osmanlije koji su došli, otišli s ovih prostora 1878. godine, predali Bosnu pod upravu Austro-Ugarske na Berlinskom kongresu, a oni su došli na ove prostore 1463. Sad ću reći koliko je to tačno godina, 416 godina. Mi smo imali čak jednu malu samostalnost koja je trajala dvije godine, 1831. 1832. Husein Kapetan Gadašić, znači samostalna pokret za autonomiju Bosni, autonomna vila, nevjedano do sultana. A onda ću se vratiti, kad kažem 1463. godina, vrlo je važno reći da islam nije baš došao 463. Recimo, moram vam reći da u istočnoj Bosni, u Ustikolini ima džamija iz 1448. godine, 15 godina prije pada Bosni, odnosno u Sarajevu se svi put vacionalio, pa ste bili u Sarajevoj džamiji. Sarajeva džamija u Sarajevu, ona tamo preko Miljacke, je napravljena 1453. 10 godina prije pada Bosne, odnosno one godine kada je sultan Mehmed Han Fatih osvojio Stambul. Vi znate, znači, možete da pratite malo, pokušajte me pratiti. Znači, hronologija kaže da je bilo islama ovdje i prije 1463. I 63. će sultan udati, da će konačan udarac Bosanskom kraljevstvu jajcu kad će ubiti kralja bosanskog, jer ga je prevario prilikom jednog dogovora, napravili su dogovor, tajno je se dogovarao sa papom i sa zapadnim zemljama, a njemu je drugu priču pričao i tako dalje i tako dalje. Oni su u jajcu vijećali, sultan Fatih rekao je neću ti ja osuditi, znači ja ću dati vijeću, pa su bili vijeće šehova, pa su vijećali i sa jednim glasom za 16-15, bilo je da se osjeće, da se ubije kralj bosanski Tomašević za razloga što je na osnovu hadisa Božijeg poslanika da nije dozvoljeno da muslimana iz jedne rupe zmija dva put ista ujede. Tako je bosanski kralj skončio, jer je paralelno dogovarao sa papom, a sa Fatihom drugu priču oko poreda.